sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nevreme je tokom jučerašnjeg dana zahvatilo veći deo Srbije, a na snazi je i dalje vanredna situacija koja je u petak proglašena zbog posljedica velikih padavina na delu teritorije grada Užica, u mestima Karan, Ribaševina, Luno selo, Trnava, Gostionica. Pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a, ukupno 95 vatrogasaca, spasilaca sa 47 vozila, 34 pumpe za ispumpavanje vode i 8 pripadnika specijalističkog tima za spasavanje i rad na vodi sa 3 vozila i 2 čamca angažovani su od petka na evakuaciji građana, crpljenju vode i gašenju požara koji su izazvani udarom groma. Na teritoriji zahvaćeno vremenskim nepogodama u subotu je evakuisano 2 dece u Futogu, što je ukupno 12 evakuisanih lica od početka padavine u petak. Pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica su na terenu i nastavit će sa preventivnim obilascima terena i kritičnih tačaka na ugroženim područjima, dodaju iz MUP-a.